Dobroveče. Uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Da pogledamo najvažnije vijesti sveštenici koji su u nedjelju već služili večornju službu sa mitropolitom Amfilohijem na Koniku, na mjestu gdje je planirana gradnja pravoslavnog hrama nisu NN lica, već ljudi sa imenom i prezimenom, koji ništa nisu obijali, poručuje podgorički paroh Velibor Đomić. Lider Socialističke narodne partije Srđan Milić poručuje da ne prihvata odluku o ulazku Crne Goru u NATO koja će biti donijeta u parlamentu, niti je smatra obavezujućom. Očigledno je riječ o dobro koordinisanoj akciji albanskih političara iz Albanije i sa teritorije Kosova i Metohije, ali i albanaca iz Preševske doline i u to nema nikakve sumnje kao ni u umješanost jedne strane službe, rekao je premijer Aleksandar Vučić komentarišući izjave albanskih i kosovskih političara o Velikoj Albaniji. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčanu uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost. Sveštenici koji su u nedjelju večer služili večernju službu sa Mitropolitom Amfilohijem na koniku na mjestu gdje je planirana gradnja pravoslavnog hrama nisu enen lica, već ljudi sa imenom i prezimenom koji ništa nisu obijali, poručuje podgorički paroh Velibor Đomić. Komentarišući saopštenje Biro za odnose sa javnošću glavnog grada, u kojem su naveli da su podnijeli krivične prijeve protiv nepoznatih počinilaca odjevenih u svešteničke odore zbog navodnog obijanja ograđenog prostora nekadašnje pijece na koniku, Džomić je poručio da bi bilo korektnije da su zatražili da se uhapsi mitropolitan Filohije i sveštenici. Iz glavnog rada na čijem se čelo nalazi Slavoljub Migo Stijepović su kazali da su podnijeli krivične prijeve protiv NN lica. Nepoznati počinioci odjeveni u svešteničke odore obili su ograđeni prostor nekadašnje pijece na Koniku koji se nalazi u vlasništvu glavnog grada Podgorice. Policija obavila uviđaja intenzivno radi na rasvetljavanju ovog događaja, a glavni grad je podnio krivičnu prijevu protiv NN lica koja je za ovaj vandalski čin saopštano iz Podgoričkog biroza odnose s javnošćom. Džomić je poručio da nije tačno da su tamo bila nepoznata lica u vjerskim odorama, kako je to saopšteno iz službe glavnog grada. Žao mi je da onaj ko je pisao to saopštenje ne zna da pravoslavni sveštenici ne nose odore, već nose svešteničke i arhijerajske odežde. Nije tamo bio niko u nikakvim odorama, već je mitropolit bio u arhijerajskim odeždama, a sveštenici u svešteničkim odeždama. Nema potrebe da govore o NN licima, bilo bi bolje da su napisali napisali uhapsite mitropolita Amfilohije i sveštenike. Tu je bilo oko 20 sveštenika. Mi možemo da pomognemo u tom dijelu da damo imena svih sveštenika koji su tamo bili i to je već i javno objavljeno. Jako je bezobrazno i bezočno da stoji da su sveštena lica obijela nekakve kapije pijece. Niko od sveštenika, to se vidi i na snimcima, a dokazat će se i u postupku u rukama nije imao ništa drugo osim krsta, jevanđelja i, i bogoslužbenih knjiga. A ako je cilj da nas prikažu kao nekakve obijače, to je onda bezobrazno i bezočno, rekao je Džomić i dodao da je čudo da je ta kapija bila otvorena. Sasvim je moguće da su oni to namjerno napravili jer poznat je stav aktualnog direktora pijece koji je mogao da vrata pijece otvori za sve i svašta, samo na taj prostor ne može krsti molitva. Neka nadležni organi utvrde šta je bilo, ali je nekorektno, bezočno i bezobrazno da neko obtuže sveštene lice na takav način da su obijeli nekakve kapije. To bi bilo isto kao da je neko rekao da je gradonačelnik obio crkvu Svetog Đorđa prije nekoliko dana. I to se desilo na teritoriji glavnog grada. Nikom nije palo na pamet da je za to kriv gradonačelnik Podgorice, niti bi normalnom čovjeku to palo na pamet, poručuje Velibor Đomić. Lider Socialističke narodne partije Srđan Milić poručio je da ne prihvata odluku o ulazku Crne Gore u NATO koja će biti donijeta u parlamentu. Niti je smatra obavezujućom. Odluku o ulazku Crne Gore u NATO Savez ne treba da donesu poslanici u Crnogorskom parlamentu, već građani na referendumu, jer su oni nosioci suvereniteta u državi, poručuje poslanik u Skupštini Aleksandar Damjanović. Svaki potez Demokratskog fronta tokom proteklih šest mjeseci A i prije toga, sračunat je samo sa jednim ciljem – da izveše pritisak ne samo na vrhovno državno tužilaštvo i specijalno državno tužilaštvo, već i na sve ostale državne institucije. Ne bi li ih doveli u situaciju da odustanu od procesuiranja lidera Demokratskog fronta u mnogim slučajevima, od pokušaja terorističkog napada pa do posljednjih pokušaja širenja nacionalne mržnje i netrpeljivosti, saopšteno je iz Demokratske partije socijalista. U Podgorici trenutno oko 50.000 djece uzrasta do 14 godina ima svog izabranog doktora, dok njih 2753 nema. Iako je dom zdravlja Podgorica uz saglasnost ministarstva zdravlja raspisao konkurs za prijem tri izabrana doktora za djecu pedijatra, prijavio se samo jedan ljekar. Dom zdravlja Podgorica, kako je rekao direktor te zdravstvene ustanove Nebojša Kavarić, ponovo će raspisati konkurs koji će biti otvoren sve dok se ne prime sva tri odobrena pedijatra. Uprko s činjenici da trenutno imaju deficit pedijatara, Kavarić navodi da ni jednom djetetu u Crnoj Gori nije uskraćena zdravstvena zaštita. U Domu zdravlja Podgorice ima 27 izabranih pedijatara, kod kojih je registrovano gotovo 50.000 djece. Po jednom pedijatru registrovano je maksimalno 2.000 djece, a trenutno je neregistrovano 2.753 djece uzrasta do 14 godina, kazao je Kavarić dnevnim novinama. Prema njegovim riječima u glavnom gradu ima više od 37.000 neregistrovanih pacijenata starosti preko 14 godina što je skoro dvostruko manje u odnosu na 2015. godinu. Očigledno je riječ o dobro koordinisanoj akciji albanskih političara iz Albanije i sa teritorije Kosova i Metohije, ali i albanaca iz Preševske doline. I u to nema nikakve sumnje. Kao nije umješanost jedne strane službe, rekao je premijer Aleksandar Vučić komentarišući izjave albanskih i kosovskih političara o Velikoj Albaniji. U tom se smislu postavlja samo nekoliko pitanja. Dodao je te naveo da su to. Da li Albanci to rade sami ili u koordinaciji sa nekim drugim, možda i sa nekog drugog kontinenta, zašto sada i šta su im prave namjere? Odgovarajući na ta pitanja, naveo je da se sve kreira u saradnji sa najmenje jednom tajnom službom, zašto dodao je postoje dokazi. Da je to u stvari s jedne strane pokušaj legitimizacije albanskog pitanja, uvođenje dublje albanskog pitanja i u problem Makedonije i sa druge strane želja da se Srbija isprovocira, da reaguje neodgovorno, ne bi li oni izigravali žrtve. Ponovio je da je za njega stepen agresije koji se čuje i osjeća iz izjava političara Albanaca, posebno prema Evropskoj uniji, gotovo nevjerovatan, te podsjetio je da su Johanesa Hana optužili da reaguje po nalogu Srbije, što je za njega zastrašujuće. On je rekao da nije siguran da je sve to upereno protiv Srbije, već mu se čini da je bilo gađaj Srbiju javno, a šalje poruku nekom drugom. Zahvalio je Hanu što je rekao ono što svi u Evropi i svijetu misle, ali se plaše da izgovore i dodao. Vidjet ćemo šta će reći Evropska unija, naravno Njemačka, Rusija i Amerika kao velike sile. I ono smo slivio jutro s negde rekao, kaže, i Vučić zna da će biti formirana Velika Albanija, ali to ne sme da kaže svom narodu. Ja ovde pred više hiljada naših ljudi samo hoću da kažem potpuno mirno, Mi znamo šta je naša teritorija, imamo Ustav Srbije, nikoga ne diramo, Nikome ne pretimo, svako može da govori šta želi, ali ne može da čini ono što želi i ne može da čini protiv ustavnog poredka Republike Srbije. Moj odgovor svima njima je, ne znam šta ćete da formirate i ne znam gde ćete da formirate, ali znam da na teritoriji Republike Srbije to nećete da formirate. I to vam je, zato vam dajem sve garancije i zato imate moju tvrdu reč, a dobro znate da i tekako držim do reči. On je podsjetio da je svoje vremeno poslije jednog sastanka u Briselu rekao predsjedniku Tomislavu Nikoliću da Albance nikada nije vidio takve i da je primijetio da su bili potpuno nezainteresovani za dialog sa Beogradom. Rekao je da postoji još jedna zemlja koja pokazuje interesovanje za Balkan, da je on tim interesovanjem iznenađen, da oni žele da ostvare što veći uticaj na albanski korpus na Balkanu, te da će razgovarati sa predsjednikom te zemlje. Srpska radikalna stranka podnijela je zahtjev za zakazivanje posebne sjednice Skupštine Srbije o ugrožavanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta povodom otvorene prijetnje separatista da će otimati dijelove naše teritorije i stvarati Veliku Albaniju, izjavio je lider radikala Vojislav Šešelj. A očigledno je da se stvari sve više zaoštavaju na Balkanu, i da Albanci uz pomoć zapadnih sila nasrću i na Srbiju i na Makedoniju, a pitanje je kako će se to dalje odvijati i koja će se nova žarišta otvarati. Kosovski predsjednik Hašim Tačaj oštro je kritikovao evropskog komesara za pregovore o proširenju Johanesa Hana, navodeći da Evropskoj uniji nedostaju voćstvo i vizija u konkretizaciji evropske perspektive za Kosovo. Taču je također naveo da je projekat Velike Albanije proizvod srpske propagande. Nažalost, ovakve izjave Evropskog komesara pokazuju ono što sam rekao mnogo puta do sada da Evropskoj uniji nedostaju voćstvo i vizija u konkretizaciji evropske perspektive za Kosovo. Napisao je tači na svom Facebook nalogu reagujući na izjavu Johane Sahana. Han je rekao da je razočaran zbog zapaljivih izjava pojedinih lidera u regionu i upozorio da se takve izjave mogu obiti o glavu onima koji ih izgovaraju. Želio bih da izrazim svoju razočaranost, čak i iznerviranost zbog zapaljivih izjava pojedinih lidera u regionu. Takve poruke koje mogu da se shvate kao miješanje u unutrašnje pitanja susjednih zemalja i koje prizivaju mijenjanje granica nisu prihvatljive i više su nego kontraproduktive produktivne, naglasio je Han posle susreta sa šefom srpske diplomatije Ivicom Dačićem. Tači je odgovarajući Hanu rekao da je projekat Velike Albanije proizvod srpske propagande kako bi se sproveo projekat Velike Srbije, koja gotovo da funkcioniše pred nosom Evropske unije. Diskriminacija i izolacija naših građana govore mnogo više nego monotone izjave koje zvaničnici Evropske unije ponavljaju od 2000. godine. Nema velike niti male Albanije, ali postoji Albanija i postoji Kosovo. Bilo bi lijepo od Evropske unije da prihvati stvarnost i počne da tretira Kosovo kao nezavisnu i suverenu državu, napisao je Tači. A Kosovski premijer i sam Mustafa Ni u Briselu dobio podršku da potvrđivanje sporazuma o razgraničenju sa Crnom Gorom ne bude uslov za dobijanje vizne liberalizacije. Mustafa su u Briselu sastao sa komesarom za migracije i unutrašnja pitanja Evropske unije Dimitrosom Avramopolusom koji je kako su prenijeli prištinski mediji zatražio da pitanje demarkacije bude što prije stavljeno na dnevni red parlamenta. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da Srbije ne želi da razmišlja o mogućem konfliktu Rusije i NATO-a i smatra da mora da uslijedi politika popuštanja jer je alternativa tome totalni rat. U našem slučaju mi kao što znate imamo loše iskustva i sa jednim, i sa zapadnim, i sa istočnim vojnim savezom vreme Staljina, sa istokom, a sa NATO-om za vreme bombardovanja i naša je politika da ne želimo da budemo deo ni jednog vojnog saveza, ali da želimo dobru saradnju i partnerstvo sa njima. U tom smislu mi negujemo dobre odnose, to znači da koristimo sve mogućnosti za saradnju u okviru saradnje sa NATO-om, Vojska Srbije želi da učestvuje u operacijama uklanjanja mina u Siriji, uključujući i grad Palmiru, ali trenutno za to nema kapaciteta, rekao je ministar odbrane Srbije Zoran Đorđević u Moskvi. Ruska agencija TAS je ranije prenijela da je ministar Đorđević poslije sastanka sa ruskim kolegom Sergejem Šojguom na marginama šeste Moskovske konferencije o međunarodnoj bezbjednosti potvrdio spremnost Vojske Srbije da učestvuje u otklanjanju mina u Siriji. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručuje ministru inostranih poslova u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine Igoru Crnadaku da, kao i do sada, nastavi da obilazi svijet pod uslovom da tamo ništa ne govori i nikakva pisma ne donosi jer je šteta od njegove bilo kakve diplomatske akcije daleko veća od one koju pravi samo lutajući od države do države bez smisla i cilja ali i to ćemo da platimo samo se ne miješajte u ozbiljne državne poslove to je ipak za ozbiljne ljude naveo Dodik u pismu upućenom crnadaku predsjednik srpske je istakao da ga je prilično iznenadila činjenica da mu se crnadak obraća kao predsjednik Republike s obzirom da to ni jednom dosad nije učinio iako je bilo ozbiljnih povoda i razloga za tako nešto Predsjednik Srpske ocijenio da se hajka na čovjeka koji je osvjedočeni prijatelj i zastupnik Srpske svugdje u svijetu, gdje kao pripadnik jevrajskog naroda ima pristup. Nije samo pitanje crnadakove profesionalne sramote, već i odsustva bilo kakvog morala i vaspitanja. Naveo je da se to mogli očekivati od šizofrene tvorevine kakva je Bosna i Hercegovina, jer da je ona i ole uređena zemlja, crnadak svakako ne bi ni postojao na političkom nebu, a o političkom bi mogao samo da sanja. Vi ste, gospodine Crnadak, obična politička štetočina koja se drznula da dovodi u pitanje godinama građen odnos prijateljstva i povjerenja između Izraela i Republike Srpske, znajući dobro da Izraela sa Bosnom i Hercegovinom bez Srpske gotovo da i nema nikakve odnose. Još drsko i bezočno u javnosti pokušavate manipulisati da neko iz Banja Luke ima probleme sa zvaničnicima Izrela ili obratno. Istako između ostalog dodik u pismu. Mladen Ivanić, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, ne vidi mogućnost bilo kakvih krupnijih promjena na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini do narednih parlamentarnih izbora. Ivanić je u intervju za Banja Lučke nezavisne novine kazao da bi volio da je veći optimista Te da je bio sve do nekoliko posljednjih događaja. Jedan je preglasavanje u vezi s propisom i pokazalo se da sam bio u pravu. Drugi je nepotrebno izazivanje povodom dana Republike Srpske, a treći je sve u vezi s revizijom tužbe. Nakon tri tako krupne stvari potpuno je logično da nemate većinu i sada imamo objektivan problem da jedan dio ljudi iz ovih partija ne komunicira sa SDA, pogotovo ne s gospodinom Izetbegovićem, kaže Ivanić. Dodaje da on komunicira sa Izetbegovićem jer je to objašnjava njegova obaveza. Kaže i da velikih i krupnih promjena ustavnog uređenja BiH ne može da bude. Jer ako se ta tema otvori, dodaje, imaće tri vizije Bosne i Hercegovine. Jedna je u Sarajevu, a to je BiH bez entiteta, što je nerealno jer to Srbi nikada neće prihvatiti. Druga je dogovoreni raspad Bosne i Hercegovine, a sasvim sam siguran da uslovi za takvo nešto ne postoje To je. Pogotovo nije moguće sa glasnošću i dogovorom. Siguran sam u narednih 20 godina da to nije moguće bez rata, a nikome ne bih savjetovao da ide u tu vrstu sukoba. Imate na kraju Mostar koji traži neku vrstu entiteta ili nešto blaže u posljednje vrijeme, a to je posebnu izbornu jedinicu, precizirao je Ivanić. Ivanić kaže i da je veliko pitanje da li će se uopšte kandidovati na sljedećim izborima, a ako bude kandidat, onda će to biti za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Odlazeći francuski predsjednik François Hollande upozorio je da poraz liderke kranje desnice Marine Le Pen u drugom krugu predsjedničkih izbora 7. maja, koji ankete nagovještavaju, ne treba uzimati zdravo za gotovo, naglasivši da se svaki glas mora zaslužiti. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov smatra da je trenutna situacija u međunarodnim odnosima teža nego što je bila na vrhuncu hladnog rata. Nesumnjivo je retorika oštrija danas. Tada su postojale dvije imperije, zapadna i sovjetska, od kojih je svaka podgrijavala konflikt sa suparnikom na teritoriji treće zemlje. Međutim, nikad ne na svojim granicama i nikad direktno. Čak je i javna retorika bila mekša. Tada ni jedna od dvije strane nije prelazila granicu dozvoljenog. Danas nema nikakvih pravila. Navodi magazin Exvajer, riječi ruskog ministra Sergeja Lavrova. Šef ruskog spoljnopolitičkog resora je rekao da će državni sekretar Sjedinjenih američkih država Rex Tillerson i on uspjeti da izgrade odnose i naglasio da je imao, ako ne prijateljske, onda dobre odnose sa svim državnim sekretarima. Lavrov je priznao da diplomate raznih država mogu da koriste oštru retoriku jedan prema drugom, a da zatim lično normalno razgovaraju. Vrijeme u Crnoj gori pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. Vjetar u sjevernim predjelima i na primorju umjeren i jak južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 12, najviša dnevna od 13 do 23 stepena. U Podgorici će biti pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha oko 8, najviša dnevna do 23 stepena. Uvaženi gledalci, informacijom o vremenu završavamo novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.